I gladan i žedan. Vi imate predaj da je Ebu Hurere znao pa da tu nesvijest od gladi. Ali je želio da bude uz Božijeg poslanika. Koga je Allah Dželšanu učinio imamom ovog ummeta. Tako da je to jedna njegova najveća odlika, iako je Ebu Hurere bio prepoznatljiv po velikim ibadetima, pogotovo posle smrti Božijeg poslanika, ali se vratu se nam, bio je prepoznatljiv po velikim ibadetima. Umro je u Medini 59. hidžretske godine, u 78. godini svoga života, ukopan je u poznatom mezarju El Baqija, ono koje imate i danas dan pored džamije Božijeg poslanika, alejhi salatu vesselam. Vrijednost i značenje hadisa. Čitaj. Imam Nevovi, rahmehullahu ta'ala, rekao je, ovaj hadis je jedno od bitnih islamskih pravila i primjer jezgrovitog govora koji je dat vjerovjesniku, sallallahu alejhi ve sellem. Ne mogu se pobrojati propisi u kojima ima udjela ovaj hadis. Kaže Imam Nevovi, inače u ovoj knjizi kad se kaže rekao Imam Nevevi ima svoje druge knjige u kojima, na primjer, imate poznatu knjigu Komentar Sahiha Muslimovog od Imama Nevevije. To je danas jedan od najrasprostranjenijih, najboljih komentara na Sahih Muslim je od Imama Nevevija. Pa ova izreka, njegova je uzeta, ovaj hadis kada je Imam Nevevi komentarisao u Sahih Muslimu. Kaže, nemoguće prebrojati poglavlja u koja ulazi ovaj hadis. Ovo je, kaže, jedan od hadisa, znači gdje je došla do izražaja jezgrovitost govora Božijeg poslanika. Allah poslanik kaže u jednom vjerodostojnom hadisu, date su mi neke stvari, odlike na drugim ljudima, jedna je u'titu džavami al-kelim, date mi jezgrovitost u govoru. I većina hadisa u 40 hadisa ima nevi, jesu ti hadisi jezgrovitog govora. Rekne dvije, tri rečenice, o tome učenjaci, znači, pišu tomove i pišu knjige. Dobro, šta je rekao Ebu Davud? Ebu Davud, rahimullahu ta'ala, rekao je, fik, islamsko pravo, gradi se na pet hadisa, pa je spomenuo od njih i ovaj hadis. Ebu Davud, poznati Ebu Davud, sakupljač sunena, kaže, islam se gradi na pet hadisa. Nauči pet hadisa i nauči dobro njihove komentare, imaš generalnu viziju o islamu. Jedan od tih pet hadisa je ovaj hadis. Ma nehejtukum anhu fashtanibuhu wa ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum. Ono što sam zabranio, to ostavite u potpunosti, ono što sam naredio, činite koliko možete. Šta kaže Ibn Hajar? Ibn Hajar el-Haytami, rahmehullahu ta'ala, rekao je, ovaj hadis je jedno od pravila vjere i temelja islama. Stoga je neophodno naučiti na pamet i pridati mu veliku pažnju. Tema hadisa. Hadis govori o obaveznosti pokoravanja Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem u onome što naredi i zabrani i pojašnjava da je razlog stradanja prethodnih naroda upravo njihovo suprotstavljanje naredbama i zabranama poslanika koji su im slani. Vidite, znači, tema hadisa koju su spomenuli ovi naši šehovi, komentatori hadisa, hadis govori o obaveznosti pokoravanja Allahovom poslaniku onome što naredi i zabrani. Znači, e sad, šta je razlika između Kur'ana i Sunneta? Samo jedna razlika. Razlika je što se Kur'an prihvata uvijek, odmah, dok pročitaš, prihvataš, Sunnet se prihvata onog momenta kada se dokaže da je vjerodostojan. Ali kada se potvrdi da je hadis vjerodostojan, gotovo. Znači, propis hadisa uzima propis Kur'ana onog momenta kada je vjerodostojan. Ali oni su, znači Kur'an i Sunnet su na istom nivou, onda samo kada Kur'anu se ne gleda u lanac prenoslaca, zato što je cijeli Kur'an prenešen mutevatir predajama. Od Božijeg poslanika, ali se ratu selam, odmah zapisan. Dok hadis moramo gledati u lanac prenoslaca. Ako se uspostavi da je lanac prenoslaca vjerodostojan, onda se po tome mora raditi. Sad, imaju, ko što imate i kur'anske ajete, imate tako i hadise koji nekada mogu doći vanjštinom kao da izgledaju da su kontradiktorni. Pa to treba, znači, spojiti na način kako su islamski učenjaci spominjali, imate knjige koje su napisane, kako i na koji način da čovjek pristupi argumentima ako su oni na izgled kontradiktorni. Zato je Ibn Huzeme, rahmetullahi alihi, kazao, poznati hadijski učenjak,
ne postoje dva hadisa da su vjerodostojni, da se ne mogu spojiti i da se ajde da kažemo da nisu oni kontradiktorni. Samo je bitno da su oba da vjerodostojni, jesu, onda mora postojati način da se znači ta prividna kolizija mimoiđe. Imate hadis, primjer radi, Boži poslanik kaže, ko dodirne spolni organ, izgubio abdest. U drugom hadisu se spominje da ko dodirne spolni organ, ne kvari abdest. Šta je tu, sad kvari, sad ne kvari. Imate metode i načine kako se pristupa tim argumentima koji na izgled izgledaju. Jedna od metoda je derogacija. U islamu imate derogiranje. Pa se može desiti da je određenu stvar Boži poslanik rekao na početku islama, nakon 10 godina Allah dželšanu mu objavi da je taj propis derogiran, sada u islamu važeći drugi propis. Imate u islamu mnogo propisa koji su dokinuti, derogirani. Zato učenjaci kad govori o stepenu mučtehida, čovjeka koji znači je dostigao jedan veliki vrhunac u islamu, između ostalog mora da poznaje dokinute i dokidajuće ajete, dokinute hadise i dokidajuće hadise. I ne znamo uopšte, kad čovjek ti priča nešto, kaj, ma nešto je, nijem pomel, ajet ili hadis, ali nešto je kaj sigurno. Taj čovjek kada vam neko rekne, nešto ti priča, ovjeri, onda ti rekne, kaj, znaš šta je, ima dokaz, ali ne znam šta je, je li ajet ili hadis. Taj čovjek ti je kazao da on od islama ne zna ništa. Ok, ako je ajet, je li dokinut, je li opći, je li poseban, kakav je? Ako je hadis, je li vjerodostojan, koga bilježi, koga prenosi? Ako je vjerodostojan, je li dokinut? More. Kaže, nešto je, ima, ja znam, neđe sam prošto, kaže, 100% nešto je. Ili je ajet, ili je hadis. Proleti auto i kaže, da li je deva, da li je krava, ne čini da je auto. I na 4 točka ide. Ove riječi ćemo, komentar hadisa. Ovaj hadis je jedno od pravila naše vjere jedini islama, jer zgrobito govora Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, u njemu nas vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem podučava da kada nam on nešto zabrani, da nam je obaveza da se toga ostavimo u potpunosti bez ikakvog izuzimanja. A kada nam nešto naredi, da to činimo koliko smo mogućnosti. Naša vjera islam ne obavezuje nas onim što nismo u mogućnosti učiniti, to je ljepota i lahkoća naše vjere. Imamo, znači ovdje, ponovili smo to više puta, stvari koje su zabranjene ostavljaju se potpuno, stvari koje su naređene čini se koliko može, a u vjeri nam nije naređeno ništa što ne možemo. La yukellifullahu nefsen illa wus'aha. No čovjek da dođe po onoj našoj nekoj bošnjačkoj teoriji, kako ću klanjati 5 puta? Kako će žena nositi mahramu? Znači, svakako imate dio poteškoće u prakticiranju određenih stvari. Nije lako ustati na sabah i zajutra. Nije lako otići u džamiju, snijeg pada i tako dalje. Nije lako ženama ljeti nositi mahramu. Definitivno. Ali u vjeri nije ništa naređeno nemoguće. Se naredi, moraš svaki dan 3000 rekiata klanjati. To je nemoguće. I možda bi jedan dan mogao, dva dan, već cijeli život ne možeš. Nema stvar u islamu, zato na više mjesta u Koranu imate la yukellifullahu nefsen illa wus'aha. Nije naređeno insanu osim ono što on može činiti. Pazite, mora biti malo poteškoći. Mora biti malo poteškoći kako bi se onda vidjelo ko hoće džennet, ko neće džennet. Ali nema ništa nemoguće. To je znači jedna od koristi koja se uzima iz ovog hadisa. Počnemo sa porukama. Ovaj hadis ima doista lijepi i bitni pouka i poruka, pa ćemo početi redom. Broj 1. Obaveza je pokoravati se vjerovjesniku sallallahu alejhi ve sellem u svemu što naredi i zabrani. Jasno. Znači ne možemo praviti razliku između hadisa i Kur'ana, osim rekli smo je li hadis vjerodostojan. Zato ćete vidjeti, hvala Allahu, svakim danom je sve svijest veća u cijelom umetu, a i kod nas u Bosni, da je sad počelo vrijeme kad ljudi govori o vjeri, citira hadis i kaže, bilježi ga taj i taj, prenosi ga taj i taj. Kad vam čovjek dođe, drži predavanje, drži hudbu i kaže, ovaj hadis zabilježi imam Ahmed. Ništa mi nisi rekao. Imam Ahmed, njegov musned, hiljede hadisa. U musnedu imate hadisa, daif, hiljede opet. Ili hadis, kaže, ovaj hadis bilježi Tirmizi.
jedino kad je rješenje da rekneš jeste bilježi Buharija i Muslim. I to gdje? U Sahihu. Buharija ima svojih drugih knjiga. Buharija ima poznati knjigu Edebul Mufred, u kojoj ima možda trećina hadisa koji su daif. Imam Buharija nije postavio ni u jednoj svojoj knjizi, mimo Sahiha, mimo, znači one poznate Sahih zbirke, uvjete, tu je postavio takve jake uvjete, u drugim knjigama nije te uvjete postavio. Tako ima Muslim. Tako da, kad mi kažeš Rawahu al-Buhari, Buhari ga prenosi, znači misli se u Sahihu i ne tražim govoriti o Sahih. Bilježi ga Muslim u svom Sahihu, ne trebaš mi govoriti. Ali kažeš mi, bilježi ga Ebu Davud. Ništa mi nisi rekao. Dok mi ne kažeš, bilježi ga Ebu Davud i Ebu Davud ga ocijenio vjerodostojnim. Tirmizija ga ocijenio vjerodostojnim. Nesaija ga ocijenio vjerodostojnim. Šejh Albani ga ocijenio vjerodostojnim. Ahmed Šakir ga ocijenio vjerodostojnim. Ili, ali da neko od struke kaže ovaj hadis je vjerodostojan. A samač, čak imate i u sunenima podiko je apokrifan hadis. Otkud ja mogu znati da ti nisi baš naletio, pošto si ograjso da nisi naletio baš na taj apokrifni hadis. Ali moraš reći taj hadis, taj broj i taj alim je o njemu rekao to i to. Završeno. Tu smo stali. Pa hadis, znači, jedino što u čemu se razlikuje od Kur'ana, jeste da hadisu treba vjerodostojan lanac prenosilaca. Kad se ispostavi da je hadis vjerodostojan, on znači, se, od njega se uzmeju propisi kao što se uzmeju propisi iz Kur'ana. Dobro. Ono što naredi ili zabrani vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem, to je sastavni dio islamskog zakonodavstva, šerijeta, svejedno nalazilo se to u Kur'anu ili sunnetu. Znači, rekli smo, pazite, ja ne mogu da vjerujem Allah, evo sad isključite, znači, neko opće znanje o islamu. Dođe čovjek, kaže, ja ću samo vjeru uzmati iz Kur'ana. Evo, najveći stup islama je, kako se zove, namaz. U Kur'anu samo imate, obavljajte namaz. Nema ništa pojašnjeno o načinu obavljanja namaza. Ništa. Ništa. Kako ću klanjati ako se neću pridržavati sunneta Božijeg poslanika? Kako ću u namazu odreći šta je rukn, šta je vađiv, šta je sunnet, šta je mustehab, osim sve na hadisima Božijeg poslanika? Hadž. U Kur'anu samo ima naredba za hadž. Kako se obavlja? Ništa. Post. Naredba za post sa nekim malo propisa u postu. Zekijat. Samo naredba o zekijatu i nešto malo propisa. Sve pojašnjeno sunnetom Božijeg poslanika ili se vratu sa. Pa je znači sunnet Božijeg poslanika sastavni dio vjeri. وَمَا يَنْطِقُ عَنِ الْهَوَا إِنْ هُوَ وَحْيٌ إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوهَا. Ono on što govori, to nije po hiru njegovom, to je objava koja mu se objavljuje. Tako da su tu najveći postulati od koji nikako ne možemo odustati naše vjeri. Broj 3. Obaveza je kloniti se svega što je zabranjeno, te činiti koliko smo mogućnosti sve što je naređeno. Rekli smo, to je veoma bitno u životu da zapamtite. Ono što je naređeno da radim koliko mogu, ali da ne bude koliko mogu, lažno koliko mogu. Hađa je naređeno ti je klanjati 5 namaza dnevno, znaš da ja Boga mi nemo, ja mogu saba samo. Ne misli se tu. Ima i stvari koje su vađi, moraju se klanjati. Ali misli se, čovjek je bolestan, ne može stajati, boli ga leđa, ne može otići na ruku, operaciju mu, šta će mu reći, ne, na ruku, idi, nek popucaju šavovi, nek ispadnu u kičme, nek sve ispadnu tamo, pršljeno i sam moraš klanjati. Nima toga. Ok, lezi na krevetu, klanja, ali moraš klanjati. Na to se misli, uradi koliko možeš. Čovjek ima langetu na ruci, slomio ruku i hoće abdest. Skini langetu svaki put, abdesti pa ponovo langetu. Znači, tu u tom slučaju potari i tako dalje. Tako se shvata ovaj hadis. Ono što je zabranjeno, ostavljaš u potpunosti. Pa eto, znaš šta je, alkohol je zabranjen, ali kaže, sam jedna čašca, kaže, na čestrce, da malo ubijem i kaj bakcile. I ništa kaj ja, nit me nosam, ništa kaj, nije to haram. Haram je se napit. Što je zabranjeno u potpunosti. A ja to kaj samo... Ne može samo, nikako. E što je naređeno, čini koliko možeš. Allah zna koliko možeš. Dobro, broj 4, odnosno 5. 4. Sve što nam je naređeno, nam je naređeno, u tome je potpuno dobro. Dok u onome što nam je zabranjeno, nema nikakva dobra.
Ovo je, vjerujte, velik broj ljudi. Ja sad u nedjelju imam neku tribinu dole na Vogoši, pa između ostalog i ovo ću spominjati. U islamu zapamtite jedno veliko pravilo i zažmiri. Je li to naređeno islamu? To je hajr 100%. Je li to zabranjeno? To je zlo 100%, nemoguće. Ovo je zabranjeno, ono jest dobro, ali eto, to je nam... Je li zabranjeno? Nema u tome dobra. Je li naređeno? U tome je dobro. Pa znaš šta, ne mogu ja to shvatiti. Glavom uzim, malo lupaš 15 minuta, moraš sat, ne mogu, a još 15 minuta. Ne mogu opet, a još sad, sat vremena. Na lupu, fino, otekla, kao sad sve shvatam. Tako. Ko što je Omer, radijalavano, onog jednog pošao dolazit, pa Omer je meni nejasno u Kur'anu šta znači ovo, šta znači ovo, hodi vamo. Ubio ga svojim velikim i svakom, zatvorili ga u jedan bunar, prošlo dole, on se smrzo, Omere, kaj vadi me, sve mi iz glavi ošlo. E, to, paša. Imate neke stvari koje se sohom istiravaju iz glavi. Imate neke stvari koje se sohom mora istirati iz glavi. I vi danas imate osoba. Bau, bau, šerijat, islam. Wallahi vam kažem, kad bi bio islam i šerijat, ti bi ljudi prvi koji bi došao, koji bi se odrezao jezik. Sad moreš, bau, pričaš šta hoćeš. Kad ima islam, ne smiješ ti pričaš šta hoćeš. Jesi kompetentan. Ti nešto pričaš, ovjeri. Od vamo. Gdje si ti to naučio? Pa ja naučio kod Ebu Lulua nekog međusija. Od vamo. Po leđima. I fasuješ paša. Oš više pričat, ovjeri. Jok, nikad. To se tako se rješaje. Ne može se svako baviti medicinom. Ja čovjeka zabolilo malo nešto, vrtio se, ja sam njega malo otvorio da vidim da mu slučajno bubrezi nisu radili. Dvamo, sad ćemo mi tebe riješiti. Ti iš ljude operisat. Ne može. E, ne možeš ljudima govoriti njovjeri. Ima sankcionisanje o islamu. Ne smiješ pričat, šta hoćeš? Pričaj, paša, o drveću, o bilju, radi šta hoćeš. Ovjeri, ne može, odi vamo. Dobro, dalje. Iz hadisa se može zaključiti da je zabrana na većem stepenu od naredbe, jer vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem nije dozvolio da bilo šta učini od zabran, da se bilo šta učini od zabranjenog, dok je činjenje naređenog uvjetovao mogućnošću. Znači, kad bi nam neko rekao šta je u islamu teži, zabrana ili naredba, kažemo zabrana. Zašto? Zabrana se ne može nikako činiti. Osim imate onu situaciju, mislim da će oni o tome govoriti, čovjek, u pitanju mu je život, pa da sačuva svoj život, da konzumira nešto što je zabranjeno, ali generalno sva zabrana se ostavlja. A naredba se čini koliko čovjek može, pa nam tu ukazuje da je zabrana kao za jedan mali stepen starija i jača. Dobro, dalje. To isto ukazuje da je lakše ostaviti djelo nego ga uraditi. Jeste razumjeli? Ovo nam ukazuje da je nešto lakše ostaviti. Sve što je zabrano, sve on kaže, ja ostavljam, sjedim i ništa. Ti ne moraš ništa uraditi da bi nešto ostavio. Ali da bi nešto uradio, trebaš se potruditi. Da bi klanio, moraš abdest, moraš se obući, moraš otići u džamiju, da bi postio, trebaš... Pa je naređeno, ono što je naređeno, treba se potruditi. Dok zabrano je samo ručno, ništa više. Evo, sad samo sjedniš kaj, neću pušiti, neću gledati loše, neću ovo, neću ono, i sjedni, ništa, ne mičiš se. Čak što više uzmeš sok i piješ lagano i nabraš, neću ovo, neću ono. Još to je lijepa vjera, jara. Neću, Boga mi, ni ovo, a sjediš. A Boga mi kad hoćeš, od sutra počinjem klanjati. E, hajmo paša. Ustan, navi sebi sahat, pa abdestija, od sutra počinjem ovu, aha, i tako dalje. Pa naredba iziskuje trud, dok ostavljanje samo ručna, ništa više. Dalje. Također to govori da je u islamu manje zabrana nego naredbi, pa je zabrane neophodno u potpunosti ostaviti, dok naredbe, pošto ih je mnogo, treba raditi koliko se doista može. Znači, jasno, pošto je zabrana manja, njih je manje, treba ih ostaviti kompletno. Zabrana ima, naredbi ima mnogo više, pa onda je šerijat, hvala Allahu dželešanu, olakšao nam da uradimo koliko možemo. U nuždi je dozvoljeno učiniti ono što je zabranjeno, zbog pravila da nužda dozvoljava zabranjeno, kao i mnogobrojnih šerijatskih tekstova koji govore o tome. Jasno, znači ovdje kako neko ne bi shvatio da zabranjene stvari nikad se ne mogu, ovdje mi govorimo o jednom normalnom životu, da čovjek zabranjene stvari ne može činiti nikako. Ali da dođe u situaciju da mu je stvar zabranjena, neophodna, onda se čini u ograničenju koliko mu je to potrebno. Pa smo rekli, evo, danas, ima li ko od vas da nema auto i registrovano auto? Registrovati auto sa osiguranjem je zabranjeno.
ali pošto tebi treba auto, moram se vozati, odeš sutra te operišu, operacija je slijepo crijevo ili nešto, odeš trebaš imati kolonoskopiju ili šta ja znam, moraš otkriti avrete, moraš otići doktoru, ali to su šta? Vanredne situacije. Ali osnova je znači da se haramu ne pristupa osim ako ima znači velika potreba, zatim da je to nužda i čini se šta? U granicama potrebe. Ovo velik broj ljudi ne zna, ja ću vam navesti primjer kupovine stanova sa kamatnim kreditom. Čovjek kaže, ja sam već 15 godina pod kirijom, više mi dosadlo, hoću ja da kupim sebi stan. U islamu se ne može početi raditi haram dok ima šta? Alternativa. Možeš li biti pod kirijom? Mogu. Tako da živiš i da umreš pod kirijom, jel to? Jes, mogu. Onda nemaš pravo da činiš haram. Ok, moram učiniti haram. Moram evo primjer registrovanja auta. Imaš osiguranje 300 maraka, a imaš, kaže, full osiguranje 1300. Ma kaj, daj mi full paša i onda ne zaključajem ga nikako, pa ostavim ključeve u njemu, neko komšije vozaju. Full je. Paša, ti činiš haram što uzimaš osiguranje. Osiguranje u islamu zabranjeno. Koje će uzeti osiguranje? Najmanje. Tako, u starom vaktu, kad su ulema pojašnjavali da čovjek u dozvoljeno mrljenu jest, ideš kroz pustinju, umireš kad ta mrljina. Koliko ćeš jest? Uzijet ćeš onoliko koliko misliš da ti je dovoljno da dođeš do prvog nasilja da ostaneš živ. Čak su se žestoko razišli. Da li smiješ sasvom uzijet ukesu i ponijet? Nećeš jest, ali sam ponijet. Imao li ne, malo pojedi i ne smiješ nositi ništa. Ti dođeš, alhamdulillah, evo je mrtva tamo neka žirafa. Jesam, gledam, paša, i čitav plečko žirafi, uzmiš i pojediš. I onda tu tri dana spavaš, mreš makit više. Eka, ja, što je fina vjera, ja rab čoveče. Paša, jedeš onoliko koliko ti je, znači, samo da spasiš svoj život. Dobro, dalje. Mimo nužde neće se smatrati da je vjernik postupio po ovom hadisu. Sve dok u potpunosti ne ostavi sve što je zabranjeno. Dalje. Neophodno je kloniti se svega što vodi do harama, jer je to značenje udaljavanja i klonjenja zabranjeno. Znači, vidite, ovaj hadis nam kaže ono što je zabranjeno ostavite. Ali u jednom indirektnom značenju kaže i sve što vodi ka zabranjenom i to ostavite. Allah dželešanu u Kur'anu kaže وَلَا تَقْرَبُوا الزِّنَا. Nemojte se približavati bludu. Nije rečeno nemojte činiti blud. Nemojte mu se približavati. Dalje. Čovjek nije dužan uraditi nešto što je van njegovih mogućnosti. Dalje. Jednostavnost... 13. U hadisu je pojašnjenje da čovjek ima mogućnost i snagu, te je u tome odgovor džebrijama, koje kažu da čovjek nema mogućnosti, već da je prisiljen da radi svoja djela. Imate jedna sekta, zalutala sekta od prvih generacija se pojavila, džebrije, od džebr, da je čovjek mučbir, da je čovjek, znači, sve što radi, on je, bukvalno oni kažu, današnji rečeno, čovjek je robot. Ništa, ovo što ideš u džamiju, ideš i džamiju, voziš, to, ništa ti ne radiš. Ti si instaliran da to tako radiš. Ko će u džennet, to zna, se ide u džennet i on ide, ne mreš ga nikako uzgurnuti tog puta. Ko će za džehennem, određem u džehennem, što je neistina, što je neispravno. Allah je stvorio insana, dao mu razum da može shvatiti vjeru, da može spoznati Allaha i onda mu je ostavio put, hoćeš li vjeru, nećeš. Zato je ovdje došlo, ostavite, uradite. Ako nemam ja mogućnost da nešto uradim, što će mi biti uvjeri nešto naređeno? I kad ne bi bio drugi dokaz protiv ove zalutale sekte, osim da je nelogično da te Allah stvori i ugradi ti po njihovoj toj nekoj verziji čip, da ideš u džehennem i onda poslije dođeš na sudnji dan, e sad ideš odgovaraš što si ti radio grijehe. A ti bilo propisano da radiš grijehe? Jer po njima kad neko radi grijehe, kaže, ne, on to je, on uopšte on žmiri, on ne vidi šta radi, on ide na pamet. I dođeš na sudnji dan i radiš ono, i odgovaraš zato što si ti bio instaliran. Allah mi, ali vidite šta šeitan radi ljudima. Vidite šta šeitan, Allah vidite, sad se mi smijemo. Vi znate da je bio rat zbog ovoga. Knjige pisane o ovim pitanjima. Ima li čovjek slobodu volje ili nema slobodu volje? Ljudi, veliki mozgovi zastupali taj stav. Mi se danas sad tim smijemo. Šta? Kad šeitan insana, vidio se,
da oni dođu i da piše na kutiji duhana, duhan ubija i mi to pušimo, oni rekli, valla da nam je neko pričao da će neka doći u historiji ljudi, da ćemo neko napisat na kutiji, duhan ubija, i oni to kva, ma mi to ne vjerovali. Oni rekli, nemoguće to. To ljudi, to su zombijevi. To oni, oni, to neće biti ljudi. Zombi piše gore, ubija, on kaže, daj ti meni. E tako oni ne vjerovali u ovo, ko što mi sad ne vjerujemo. Bio neko u islamu zastupao. Ibnu Omeru došli ljudi. Ibnu Omeru došli ljudi iz Iraka. Kad im je Omer, Ibnu Omer citirao na hadis Džibrila, alejhi selam, citirao ga samo zbog one zadnje dole, znači u imanskim šartima, citirao im ovaj cijeli hadis, vjerovanje u kader i odredbu. Kad ne budete uvo vjerovali, po, recite gore u Iraku da sam ja čisto od ljudi koji zastupaju taj stav, i oni od mene čisti, jer oni mu došli, iskreni ljudi, dvojica došli, išli na hađ i sreli se sa Ibnu Omerom. Taj hadis je u Muslimu sa tom verzijom. Kaj da nam je da sretnimo nekog od Asava da ga pitamo o kaderu. Ima, kaže, ljudi koji govore, stvari su umf, nako, nema kadera, ništa, ti si samo, ti si zombi, ideš, radiš tako kako ti je instalirano. Pa se, kaže, vjeruje u kader odredbu. Dobro, broj 14. Ko nije u mogućnosti ispuniti u cijelosti naređen propis, ispunit će ga onoliko koliko i kako može. Dalje. Znači, ko ne može stojeći obavljati namaz, obavljat će ga sjedeći, ako ne može sjedeći, obavljat će ga ležeći, ko ne može ići na ruku, uradit će to, ko ne može, išaretit će ga svojom glavom, tako je i sa drugim ibadetima. Jasno, o tome smo više puta govorili, 15. Hadis nas podučava da čovjek ne treba prekomjerno zapitkivati, a naročito u vezi beskorisnih stvari. A pogotovo oko onoga što je nemoguće poznavati i dati odgovor na to, kao što je slučaj s pitanjima gajba, Allahovih imena, dešavanja na sudnjemu danu i slično. Ne pitaj pretjerano o tome da ne bi propao. Znači, vidjeli ste, iako je ovo došla kao jedna sporedna rečenca u hadisu, ali je od edeba da se i ona prokomentariši, da čovjek, vjerujte, mi daje smo tome baš izloženi. Imate ljudi, ja imam ljudi, skoro svaki dan on meni po jedno pitanje pošle. A da vidiš pitanja, znači ne smijem, sad snima se, evo večeras jedan brat pitanje, znači dođe čovjek, šej, klanjuo sam nakon namaza, sam vidio da su mi hlače probodene iglom. Mogu li ja sad klanjati u tim hlačama ili ne mogu? I tako, klanjuo sam otvorenog šlica, klanjuo sam ovako, zatvorenog, otvorenog, odgovor, odozvom, šta ću, kako ću, to pitanja. Da ne govorim što imate pitanja na njega, na internetu, sam počneš kucat Google to pitanje, Google odmah sam ti, Google ti rekne odgovor. Ne, nemoj ti, imam ja, piješ je broj telefon, što bi ja kucao grazetli Google, meni je bolje i lakše, mene pješća zezat. I tu pitam, pogotovo kad imate ljude, oni koji su bolesni od vesvesa i oko abdesta i oko nečistoće i toga. Kad oni ti počnu pisati pitanja, bio sam u WC-u, nisam siguran da li me jedna kapljica koja se ne vidi ni sa mikroskopom, a ja je vidim, da li je ona meni unečistila moje gaće, vaku, onaku, i tako da. Broj 18. Prekomjerno zapitkivanje i raspravljanje razlozi su podvajanja i propasti. Ponovi još jednom, prekomjerno. Prekomjerno zapitkivanje i raspravljanje razlozi su podvajanja i propasti. O čemu nam najbolje govori slučaj ljudi iz Benu Israila koji su trebali zaknuti običnu kravu. Znači, prekomjerno zapitkivanje, samo čovjek, vjerujte, a dosta puta ljudi, dragi, ja to najbolje ne trebaš pitat. Vidiš kako je stanje, tako živi, to je to. Znači, prekomjerno zapitkivanje i šta? Razilaženje i podvijanje. I zadnja stvar. Stoga je obaveza svakom muslimanu da prihvati ono s čime su došli vjerovjesnici. Pravila iz hadisa, kratko ćemo, neću mi puno pojašnjavati, pročitajte kako će, jasno je, samo da ih pročitamo. Pravila iz hadisa, pravilo, osnova kod zabrane je stroga zabrana, sve dok ne dođe dokaz koji tu zabranu spušta na stepen pokuđenosti. Znači, zapamte sebi jedno veliko pravilo, koji su postavili islamski učenjaci, svaka stvar u islamu, u Kur'anu i u hadisima, dok čuješ da je rečeno ne to činit, prvo što ti treba da dođe predoći da je to haram. Jer u islamu imate dva stepena harama, zabrane. Ima haram, ima mekruh. Ali mi prvo kad nam nešto dođe, kad to je zabrajeno u islamu, prvo što nam se pali lampica da je to strogo zabran haram. Imaju stvari koje su u islamu na nižem stepenu mekruh. Ali da bi određenu stvar sa te gornje stepenice spustili i rekli da je mekruh, moramo imati indicije, moramo imati neki sporedni dokaz.
To je srž ovog, imamo dole pravilo broj 2, dole skroz, evo ga. Obaveze prestaju s nemogućnošću njihova činjenja. Ovo pravilo preuzimamo iz riječi Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, bojte se Allaha koliko možete. Znači, obaveze prestaju s nemogućnošću. Evo, mene prije, juče, prekuće čovjek me zove, putuje iz Austrije prema Bosni, autobus se neće zaustavljati, prolazi mi namasko vrijeme, mogli ja klanjati, čovjek još napisao da vam pročitam, da ga Allah nagradi, vidi se da je bogobojazan. Ja kaj moram ja šeh klanjati, autobus ide autoputem 120, on je sve to meni napisao, vozi 120, pada nam kiša, mogu li ja, moram ja klanjati stojeći na hodniku u autobusu. Paša zakoči autobus i ti kroz šofer šajbu prolazi. I onda imaju problem što si razbio šofer šajbu i plus razbio si glavu. Ali čovjek je bogobojazan, pa postavlja bi rekao, brate, ako je situacija takva da neće se autobus zaustavljati nikad, ne znači na vas vrijeme, klanjaj na, se, na svojoj stolci i onaj, znači, jes nariđeno da klanjamo stojeći, nariđeno da klanjamo prema kibli, ali kad si to, nisi u mogućnosti, onda klanjaš kako možeš. I zadnje pravilo. Ono što je lahko, ne ostavlja se zbog onoga što je teško. Ovo kad pročitate, ne razumijete. Ali kad se pojasnimo da se razumije. Ja nisam razumio dok nisam shvatio. Hajde, šta ovo kaže? Pravilo preuzimamo iz vjerovjesnikovih sallallahu alejhi ve sellem riječi koliko možete. Primjer, onaj koji ne može da klanja stojeći, kažemo mu da nije obaveza klanjati stojeći, ali mu je obaveza činiti ruku i seždu jer to može. Imate ljudi, pazite, zato ono što lahko, ono što je lahko ne ostavlja se zbog onoga što je teško. Kaže čovjek, ja ne mogu otići na ruku. Bole mi leđa. I on od starta odmah sebi stolicu uzme i od početka klanja namaz sjedeći. I njemu kažemo, ne, ti moraš započeti namaz stojeći, Allahu ekber. I učiš. Kad dođeš do rukua, tada to je ono što ti izostavljaš. Ali ostali stvari koje možeš, sjediš na etehijatu, možeš i tako dalje. Znači, ako imamo ibadet koji sačinje iz više radnji, ti ne možeš samo jednu radnju ostaviti, ne možeš činiti. Tu jednu radnju izostavljaš. Ostalo činiš kako možeš. Ostalo činiš onako kako mora da učiniš. To je ovo pravilno. U svakom slučaju, ovo je jedan veliki hadis kojima je vremena svakako koji prethodne hadise da lagano iščitate kod kući. Mnogo ćete koristi naći. Subhaneke Allahumma wa bihamdike, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruke wa atubu ilayk.